Vi sami znate, nećemo sada biti lažno skromni, nego ćemo biti iskreni i realni. Da nije bilo našeg maestra Jelića, vraga bi se mi našli danas ovdje. Prema informacijama koje sam dobio, naš Drago Dančija će gradonačelnik Korenice danas navečer proglasiti počasnim građaninom Korenice. I hoće se slobodava Korenica. A isto tako ponuđeno mu je i mjesto predsjednika turističke zajednice. Što je on objeručke prihvatio. Ehrenbürger ernannt, weil jetzt die ganzen Touristen hergebracht hat. Zašto je zapravo sve to tako? Mi naprosto želimo stvoriti ozračje jedne pozitivne konkurencije. To znači da recimo drugi susret koji će opet biti u režiji gospodina Jelića, a koji će financirati netko drugi, a ići ćemo dvorcima Hrvatskog Zagorja, ja pretpostavljam da vi znate da ćemo biti gosti gospodina Posečkoga. Sada ćemo mi lijepo besplatno putovati skroz do grada Dubrovnika i do gospođe Šuice. Ja vjerujem da sam ja sada dosta govorio. Ja molim gospodine Jelića da mi kaže nekoliko riječi o Plitvičkim jezerima. Moram samo dodati onda stvarno. Moje spoznaje o Plitvičkim jezerima su fantastične. Kad sam imao 14 godina, onda smo došli za malu maturu na Plitvicama. A kako sam ja bio jedan od rijetkih koji je znao veslat... Je li to bilo MGU-PA? Onda sam ja pokazao kako se vesla i poslije 2-3 sata veslanja ja sam izišao vani. Međutim, ljudi su se počeli smijati, ja nisam znao zašto se smiju. Ja sam svi gleda straga, zašto se smiju? I onda se utvrdio na koncu na gača, ja imam 2 ovakove rupe. Prema tome možete zamisliti kakvi su moji užici. Drum beats out of time. If you're lost, you can know.
They say